Gospodine predsjedniče i vrhovni komandante, počasna četa garde ostaje me u vašu čast. Oficiri, podoficiri, vojnici, bravo! Dobrodošli na združenu taktičku vežbu sa bojevim gađanjem, odgovor 2021. Njima se iskrcavaju, formiraju borbeni raspored i neutrališu teroriste u zasedi. Osmatramo evakuaciju mobilne izviđačke patrole iz zone zasede. Topnih vozila Miloš i Hamer. Vozila će na signal zauzeti položaje i bit će u gotovosti za sprečavanje izvlačenja. Snajperski parovi dejstvuju iz dalekometnih pušaka 12,7 mm i snajperskih pušaka u kalibru 308 Winchester, 338 Lapua Magnum i 300 Winchester Magnum. Po prizemljenju timova za tursku borbu 72. brigade i specijalne antiterorističke jedinice. Počinje neutralisanjem terorista ispred objekta. Korišćenjem sredstava za privremeno onesposobljavanje i dejstvom iz naoružanja neutrališu teroriste u unutrašnjosti objekta. Ima i taocima vrši se napad, oslobađanje talaca i neutralisanje terorista. Bekstvo jednog od terorista sprečava vojno-policijska Ajmo!
Nakon evakuacije prva dva tima helikopterima tipa H-145 uslediće evakuacija jednog tima specijalnih snaga na 4 pripadnika tima za blisku borbu, 2 pripadnika specijalne antiterorističke jedinice i 2 pripadnika 72. brigade za specijalne operacije. Signal, sunce!